Dan penzionera Federacije Bosne i Hercegovine 25. oktobar obilježilo je Udruženje penzionera Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Organizirali su danas svečanost na koju su pozvali zvanice iz javnog života Bosansko-Podrinjskog kantona. Goraždanski penzioneri skromno su proslavili Dan penzionera uz zahvalnost svima koji pomažu udruženja, a to je prije svih općina Goražde koja redovno uplaćuje tranše, a kako su istakli u udruženju i kanton s vremena na vrijeme pomaže njihove aktivnosti. Uprkos svečanoj atmosferi ljudi na čelu udruženja nisu pretjerani optimisti kada je riječ o poboljšanju položaja ove populacije na federalnom i na lokalnom nivou. Sada ide ovaj zakon Pio Mio, kako će to proći sve, ja nisam tu neki veliki optimista, možda će sve ljepše biti. Nama ovdje u Goraždu je rak rana ovaj dom, da ga možemo riješiti, ne možemo ga riješiti jer ovo nije naše vlasništvo, ovdje je vlasnik Pio Mio i svake godine nam ovo daju pod ugovorom. Ima nekih obećanja danas da bi se i to moglo riješiti? Ima obećanja odavno, ali obećanja su obećanja, iako je ovo davno građeno specijalno za penzionere i namjenski ovaj objekat građen za penzionere. Najvjerovatnije ovo je markantan objekat i možda je najvjerovatnije neko i baci oko na njega i kako će to biti riješeno, vidjet ćemo. Čestitke penzionerima uputio danas između ostalih i načelnik općine Goražde, koja je sa 2000 konvertibilnih maraka pomogla nabavku peći na pelet kojom će se zagrijavati prostorije udruženja. Ono što nismo mogli završiti, a obećali smo, jeste ovaj prostor. Mi smo pokušavali, ali evo, na put smo da možemo i to dodatno uložiti. Evo, uftio sam sad komentarisao o tome, treba nam ovaj prostor zaista dodijeliti, nije to nešto prevelika cijena za federaciju, činit ćemo sve. Program obilježavanja Dana penzionera članovi Goraždanskog udruženja upotpunili su obilaskom penzionera u kantonalnoj bolnici i posjetom domu za stara i iznemogla lica.